Izbori u Ohaju i Teksasu održat će se nakon što Rusija izabere novog predsjednika. Clinton i Obama saglasni su da će Dmitrij Medvedev, kao nasljednik koga je birao aktuelni šef države, biti samo produžena ruka Vladimira Putina, koji će i dalje voditi glavnu riječ kad je u pitanju ruska državna politika. Upitan kako bi kao američki predsjednik reagovao na hipotetičku vojnu akciju Rusije na Kosovu, Barack Obama je kazao da Amerika ne bi reagovala izolovano i da bi se oslonio na alijansu koja je u vrijeme Clintonove administracije pomogla da se konflikti na Balkanu zaustave. Nije sve bilo savršeno, ali su sačuvani životi. Stvorili smo uslove da ne samo Kosovo, već i ostali dijelovi bivše Jugoslavije izgrade demokratiju i pridruže se široj europskoj zajednici, kazao je Obama, ističući da nezavisnost Kosova ne dovodi u pitanje. Priznali smo Kosovo kao nezavisnu, suverenu državu, baš kao što je to učinila i Velika Britanija i mnoge druge zemlje. Mislim da to podrazumijeva i određenu obavezu da se obezbijedi da ne bude invazije na tu državu, kazao je Obama. Hillary Clinton je inače pokušala da objasni još što napada na Obamu, koga je tokom sedmice optužila da falsifikuje njene stavove. Izbor koji je Obamina kampanja napravila u vezi sa flyerima i promo materijalom bio je veoma uznemirujući. Obama je uzvratio da ni on nije pošteđen sličnih napada, ali da ih je shvatio kao pravila igre. Hillary Clinton više nije favorit i to se vidjelo po vrlo agresivnom nastupu na početku. Nije preskočila da kritikuje medije koji po njenom mišljenju favorizuju rivala. Izgleda da se uvijek meni prvo postavlja pitanje. Možda biste mogli da pitate Baracka je li mu udobno i treba li mu jastuk da se nasloni. Hillary Clinton također smatra da je borbenost preporučuje kao najbolji izbor za američki narod. Znam da nam je potreban borac. Obama je na drugoj strani izbjegavao direktan konflikt jer je trenutno u prednosti. Čak je pohvalio Clintonovu za duhovitu kritiku njegovog oratorskog umijeća. Ipak, napao je opet zbog toga što je glasala za upotrebu sile u Iraku, što je po njegovim riječima ravno ulozi vozača koji je autobus survao u jarak. Hillary Clinton je potom kazala da žali zbog glasa kojim je odobrena intervencija u Iraku. Ona je pokušala tokom debate da se predstavi kao sposobnija da vodi državnu ekonomiju i sektor bezbjednosti. Koliko je to pošlo za rukom, znaćemo već utorak.